¡Ay, Evo, ovo su dečki koji radi na kruzerima i sada svoje slobodno vrijeme došli su ovdje na igralište, podijelili se igre i mali fudbal. Ja mislim da su to iz Španije, govori španski. Ne mora znati da su Španije. Toliko od Damire. Znači ovdje ima malo fudbala. Rekreativno. Toliko je za ovaj put. Tako,